Indijski prvoligaš je nastavio svoju svojevrsnu sportsku pomoć, a dodeli sportske opreme je prisustvovao i predsjednik opštine Goran Ješić, koji je istakao važnost ove pomoći, a potom je dodao: mi imamo dugogodišnju saradnju sa svim našim klubovima i to ne samo teritorija opštine Inđija. Vi znate da veliki broj klubova u Sremu nosi opremu FK Inđije i kada imate jedan veliki klub koji ima dobre tehničke sponzore, nama ne treba ta tolika oprema i mi to najčešće delimo našim prijateljskim klubima. Na kraju mi smo jedna te ista porodica, fudbalska porodica koja je najvažnija u čitavom sportu i to radimo već godinama. O dosadašnjoj saradnji lokalne samouprave, indijskog prvoligaša i Željezničara predsjednik Ješić je istakao: sa našim Željom smo imali puno problema. Pre svega bila su puno jako loše uprave godinama. Kada smo imali situaciju da sačuvamo u četvrtom rangu takmičenja, došlo do nesporazuma između same uprave, koja se vrlo brzo posle toga rasturila pre nekoliko godina i dovela je Željezničar gotovo do predgašenja. Međutim, interes fudbala u Inđiji jeste da ima dva kluba i ovo što danas radi uprava Željezničara je nešto što je sjajno. Pogledajte koliko mladih ljudi ima ovde, dva treninga dnevno. Ono što je naš zadatak jeste da napravimo uslove za takmičenje Željezničara i mi smo ovaj teren gde se sada nalazimo počeli da opremamo sa neophodnim rekvizitima za takmičenje, pre svega klupe za rezervne igrače. Ono što će Želja dobiti svojstva čionice u novoj hali, tako će ispunjavati sve uslove. A druga stvar, fudbalski klub Inđija zajedno sa svojim sponzorima u kampu fudbalskog kluba gradi veštački teren sa tribinama, tako da i kamp je potpuno otvoren za korišćenje svim klubovima, tako i Željezničaru, teritoriji opštine Inđije. Oprema je stigla na pravu adresu. Koliko ona znači Željezničaru, govori predsjednik kluba Igor Đumić. Znači mnogo. I htio bih da se zahvalim još jednom predsjedniku i uopšte lokalnoj samoupravi i sportskom savezu. Imamo i dobru saradnju. I eto, pomažu nam. Željezničar ima izuzetno mlado rukovodstvo. I mi učimo još. Učimo u fudbalu i razvijamo se kao sportski radnici i evo, guramo dalje. Ovo je prvi sad korak. Vratili smo se u Inđiju. Dobili smo ove kućice, kao vidite, fenomenalno izgleda. Ovo nema mnogo klubova koji su rangirani mnogo više nego mi ovakve uslove. Izvući ćemo ovdje dva hidranta, zalivati teren redovno. Ovdje će biti fenomenalni uslovi. Ta tribinica, to što je predsjednik rekao, u hali kada dobijemo, mi imamo krov nad glavom. I to su prvi ti neki koraci, a kada taj posao završimo, evo onda ćemo da gradimo ekipu i onda ćemo da vidimo nešto dalje. Imamo odličnu mladu selekciju kadete koji su prvi, fenomenalno igraju. Na njima ćemo da gradimo igru sa par starijih igrača, samo iskusnijih, njih čuvati i terati. Pa, ambicije nisu velike, mi smo amaterski klub i ne želimo sad, ne znam, kakve lige, ali recimo Vojvođanska liga, to nam je ambicija u nekom narednom periodu, pa recimo za 4 godine. Nedostatak sportskih radnika je problem u Željezničaru, ali ne samo u njemu. Na tu činjenicu se osvrnuo i predsjednik opštine Goran Ješić. Najveći naš problem je nedostatak sportskih radnika. Jer prosto baviti se jednim klubom sa nekoliko desetina mladih ljudi, to znači da se izdvojite 2-3 sata dnevno u sve svoje obaveze i tamo gdje imamo dobre sportske radnike koje, kako je Đuma rekao, mi proto rastemo. Kao i uprava FK Inđije, isto nismo znali ništa pa smo rasli, dostigli smo toga da budemo organizator UEFA-inih takmičenja danas, ali kad imate volju i želju ljudi da pomognu svojoj lokalnoj zajednici, svom selu, tako što se baviti i odvojiti malo radnog vremena i naučiti nešto, to je onda sjajna stvar. I što više ovakvih rukovodstva kao što je Željezničar, i što više rukovodstva kao što je ženski rukometni klub, i što više ljudi koji se bave prosto klubovima i koji su sportski radnici, mi ćemo imati bolje rezultate. Sportsku opremu predsjedniku Željezničara je uručio Bojan Hemun, generalni sekretar fudbalskog kluba Inđije.